Pozdrav, moje ime je Bojana Vinjović-Korotaj i između ostalog predajem predmet strukovne pedagogije na Odsjeku za pedagogiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Rijeci. I evo, kratko ću vam nešto reći o učenju temeljenom na radu iz ove teorijske perspektive. Prije svega, kada bih morala onako široko reći što podrazumijeva učenje temeljeno na radu, rekla bih da podrazumijeva stjecanje relevantnih kompetencija za rad kroz aktivno uključivanje u autentične radne procese u skladu s prethodno utvrđenim ishodima učenja. Teoretičari dominantno se ne slažu oko toga gdje se odvija učenje temeljeno na radu, pa će neki inzistirati da je ono jedino moguće realizirati u stvarnim radnim uvjetima, dakle na radnim mjestima kod poslodavaca, dok će drugi reći da je sasvim moguće realizirati ih i u relativno kontroliranim uvjetima odgojno-obrazovnih ustanova, centara za osposobljavanje, a drugim dijelom kod poslodavaca. Kao pozitivne strane učenja temeljenog na radu, mnogo ih je, izdvojila bih evo možda neke, prije svega za učenike, budući da je učenje temeljeno na radu usmjereno na rješavanje zadataka i problema koji se pronalaze u svakodnevnoj struci, dakle u svakodnevnom radu određenog zanimanja. Jasno je da se kod učenika razvijaju relevantne stručne kompetencije, ali s druge strane možemo govoriti i o razvoju i kreativnih, inovativnih rješenja, dakle sposobnost rješavanja problema na neke kreativne različite načine. Osim toga, učenje temeljeno na radu trebalo bi poticati autonomiju učenika, odnosno prije svega preuzimanje odgovornosti za zadatak koji rade, što je iznimno važno. A s druge strane imamo i razvoj nekih drugih generičkih kompetencija, primarno kroz rad u timovima, budući da velik broj zanimanja zapravo zahtjeva upravo rad u timu. Kroz učenje temeljeno na radu učenici se trebaju naučiti i međusobnoj suradnji, razumijevanje različitih očišta, adaptaciji različitim uvjetima, s jedne strane nekako toj toleranciji, s druge strane i asertivnosti, ali i poštivanje rokova, organizaciji vlastitih radnih obveza i sl. Dakle, možemo reći da učenje temeljeno na radu jednako kod učenika bi trebalo razvijati i stručne i generičke kompetencije potrebne za obavljanje njihovog posla. S druge strane, pozitivne strane za poslodavce, možemo prvo istaknuti da poslodavci zapravo imaju priliku izravnog rada sa svojim potencijalnim budućim zaposlenicima, a s druge, iako nemamo mnogo istraživanja vezanih uz učenje temeljeno na radu, osim rezultate nekih istraživanja koje su provedene u velikim kompanijama koje već godinama primaju učenike na učenje temeljeno na radu i koje nam kažu da te kompanije uživaju bolji status i ugled, ali i da su dijelom unaprijedile vlastito poslovanje i organizaciju rada upravo zbog uključivanja učenika u učenje temeljeno na radu. Naravno da učenje temeljeno na radu ima svojih izazova, pa bih možda evo opet izdvojila samo nekoliko. Prvi je financiranje učenja temeljenog na radu, osobito kada su učenici plaćeni za taj rad. Potom valja napomenuti da treba biti svjestan da poslodavci preuzimaju određeni rizik aktivnim uključivanjem učenika u njihove svakodnevne radne procese. A potom bih možda izdvojila izazov vezan uz kompetencije nastavnika učenja temeljenog na radu i mentora kod poslodavaca za adekvatan rad s učenicima, a dijelom povezano s tim je i izazov u vrednovanju ishoda učenja kroz učenje temeljeno na radu. Ono što je na nekoj makro razini možda važno napomenuti je nedostatak jasnog zakonskog okvira koji bi regulirao učenje temeljeno na radu i s dijelom ono što sam već napomenula je taj nedostatak znanstvenih istraživanja koji bi dao jasne empirijske podatke
oko toga koliko učenje temeljeno na radu efikasno, u kojem modelu, dakle tu imamo isto taj snažan nedostatak empirijskih podataka. Zadnji nekakav izazov kojeg bi spomenula je izazov u suradnji između poslodavaca, odgojno-obrazovnih ustanova i države, ali možda čak i na ovoj institucionalnoj razini izazovi u koordinaciji onoga što se zbiva u školama, primjerice onoga što učenici rade kroz strukovno-teorijske predmete i onoga što se događa na učenju temeljenom na radu.